U posljednje vreme Vrnjačka banja postala je stecište najvećih muzičkih zvezda iz zemlje i regiona. Osim nastupa na Vrnjačkom karnevalu, domaći pevači sve češće održavaju koncerte u banji. Nakon koncerta koji je Dragana Mirković održala na prepunom platovu kod Vrapca, još jedna legenda narodne muzike imaće koncert u Vrnjačkoj banji. Vrnjačka banja želi da zadrži tu lidersku poziciju, da stalno ima nekih dešavanja. Da li su to investicije kojima se da kažem, pohvalimo ili su to koncerti. Ovoga puta je koncert 2. marta Miroslav Ilić. Koncert nije organizovan samo za određenu grupu ljudi, već su svi dobrodošli, kako građani Vrnječke banje, tako i gosti. Koncert je, znači, band plus Miroslav Ilić kao zvezda večeri. 2. marta od 20.00 u kongresnoj sali hotela Cepter. Ovaj koncert organizuju turistička agencija Spa Travel iz Vrnjačke banje i hotel Cepter. Broj mesta je ograničen pa organizatori apeluju na sve one koji žele da slušaju poznatog pevača da svoju ulaznicu obezbede na vreme. Ulaznica i svečana večera koju dobijete uz ulaznicu je 2.500 dinara, pa pozivamo sve da se uh, pridruži i podsete uh, hitova Miroslava Ilića, očekujemo i veliki broj uh, strani gostiju. Kako je broj mesta ograničen, mi pozivamo sve one koji žele da uh, slušaju hitove Miroslava Ilića i da uživaju, da se na vreme jave, jer je organizovan i bogat uh, zabavni program, odnosno neka lutrije, još neki uh, detalji. Miroslav Ilić jedan je od najpoznatijih i najpopularnijih srpskih i jugoslovenskih pevača narodne muzike. Svoju bogatu karijeru započeo je 1972. godine pesmom Voleo sam devojku iz grada. Od početka karijere izdao je 25 albuma i oko 20 single ploča. Učestvovao je na svim festivalima narodne muzike u bivšoj Jugoslaviji. Tradicionalno od 2004. godine Miroslav Ilić svakog decembra održava koncerte u Beogradskom Sava centru za koje se traži karta više. 2. marta popularni pevač će nastupiti pred vrnjačkom publikom posle 14 godina.